أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنامة جرى العمر يمضي ورا من سرامى إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وقال ربنا في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Zahvala pripada Allahu tebareke ve ta'ala, koga naš gospodar na pravi put uputi zaista je upućen, a koga ostavi u zabludi, neće mu naći nikoga ko će ga na pravi put uputiti, svjedočim da nema drugog istinskog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala i da je Muhammed alejhi salatu wasalam posljednji Allahov poslanik poslan sa istinom. Naš gospodar je kazao svojoj plemenitoj knjizi, ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. Nakon uvoda, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, zahvaljamo Allahu dželle veala koji nas je sakupio ponovo na ovom bareč mjestu da nastavimo govoriti o njegovim lijepim imenima i značenjima isti. Večeras ako bude nakon Allahovog imena kojeg smo prošli put radili, a to je ime koje glasi Al-Halim. Kako? Al-Halim. Al-Halim. Večeras ako god radimo drugo ime, Al-Halim smo kazali da je imalo značenje koje? Pokorite. Ne, to je kahar. Onaj koji ne žuri. Tačno, onaj koji požuruje da oprosti, a odgađa i ne požuruje sa kažnjavanjem, odnosno skraćeno bi bilo kako je na bosanskom jeziku ovdje kod nas blagi, ali je znači značenje ono da on ne požurije sa kažnjavanjem, nego požurije sa oprostom i pruža ljudima mogućnosti i šanse svakodnevno da mu se vrati, da potraže oprosta, da im oprosti. Međutim, večeras sam pobogao da govorim o drugom imenu. Ime koje je značajno, koje ukazuje na Allahu tebareke ve ta'ala veličinu, a to je ime El-Azim. Jedno znači od velikih Allahovi tebareke ve ta'ala imena koje ukazuju na veličinu Allaha subhanahu wa ta'ala, koje bi moglo biti od značenja na našem jeziku, onaj čija je veličina neizmjerna. Onaj čija je veličina neizmjerna. Nakon ovoga imena shvatit ćemo zašto se Allah subhanahu wa ta'ala ne može dokučiti, ne može pojmiti, ne može ga razum obuhvatiti. Naše znanje je slabo i ograničeno da se pojmi Allah tebareke ve ta'ala. Zatim ćemo isto tako uvidjeti grešku svih onih koji su pokušali da Allah tebareke ve ta'ala obuhvate svojim znanjem ili da ga opišu i poistovijete sa osobinama stvorenja od kojih je Allah tebareke ve ta'ala čist i uzvišen. U jeziku ovo ime ima značenje, znači u arapskom jeziku, značenje veličine, obilnosti. Nešto znači što ukazuje na neku veličinu, nešto što je veliko. Također ima značenje uzdignuti se, biti ugledan kod ljudi. I vidimo znači da mnogi vladari danas posjeduju ovu osobinu u smislu da se uzdižu, da li su zaslužili da budu ugledni među njima ili ne, o tome ćemo mi govoriti. Zašto? Zato što ima značenje drugo. Isto u arapskom jeziku kibr i kibrija, oholost. Da se uzdigneš za drugi smatriš da si bolji, da si preći, da si veći, da te moraju poštovati, cijeniti,
i dizati na posebna mjesta koja ti ne pripadaju, koja ti ne dolikuju. Tako da ćemo vidjeti iz ovih imena koliko udjela ima stvorenje u tome, a odnosno kakvo je značenje kada se odnosi na Allaha tebareke ve taala koji je plemenit, uzvišen, daleko, daleko od stvorenja. Allah subhanahu wa ta'ala spominje ovo ime u Kur'anu na 9 mjesta. Znači ovo Allah tebareke ve taala ime spominje se u Kur'anu na 9 mjesta. Prije svega u suri Al-Baqara 255. ajet gdje Allah dželešanuhu kaže وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. I pogledajte kako su ova imena došla povezana. Znači ovo je kraj ajeta kojeg? Ajetul Kursije. Gdje Allah dželešanu na kraju, kada spominje prije toga da je arš najveće Allahovo tebareke ve taala stvorenje, odnosno Kursi, nakon toga završava da je on el-Ali, el-Azim. El-Ali nismo radili, radit ćemo ga ko bude. Međutim, ukazuje na ova dva velika imena, znači koja su velika, a to je da je on svevišnji i veličanstveni iznad svih stvorenja, iznad Kursija, iznad Arša je Allah tebareke ve taala. Tako da ukazuje da on el-Ali, daleko iznad svih stvorenja koje je stvorio i koji je el-Azim. On Ali koji je uzvišen, veličanstven. I zamislite sad el-Azim. U arapskom, kada bi samo shvatili ovaj izraz el-Azim, dovoljno govori. Nešto što je, što se ne može obuhvatiti. Nešto što je ogromno, nešto što je veliko, neopisivo. E taj gospodar tebareke ve taala koji se opisao sa imenom el-Azim je iznad Arša. Pa kažu, precizirajte na mjesto gdje je gospodar. Kada te upitaju, jel, Džehmije traže. Traže svi oni koji negiraju Allaha tebareke ve taala svojstva od tebe, koji potvrđuješ Allaha tebareke ve taala svojstva onako kako mu dolikuju. Traže da preciziraš mjesto. Kako ćeš precizirati Allaha tebareke ve taala poziciju? U smislu, znači, da pomisliš da je nešto malo sićuš, što pa kažeš, takav je, na tom i tom mjestu. Allah tebareke ve taala iznad Arša. A mi smo kazali da je Arš kakav? Kada bi se bacio prsten u pustinju, to je odmjer prvog neba dunjaličkog naspram drugog neba. I sve tako, drugo naspram trećeg, treće naspram četvrtog, do sedmog, pa sedmo naspram Arša. A iznad Arša Allah tebareke ve taala. Zato se kaže fissema. Allah tebareke ve taala je na nebu, iznad Arša. Iznad Arša, ne može se obuhvatiti, ne može se pojmiti, ali daleko od stvorenja. Sve ispod što je stvoreno, sve ispod je Allah tebareke ve taala. Zatim Allah dželešanu u suri Teube u 129. ajetu isto tako spominje ovo ime, pa kaže فَإِن تَوَلَّوْ فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوْ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Allah dželešanu ovdje isto tako ukazuje na one ako glavu okrenu, koji ne žele da slušaju, koji ne žele da prihvate istinu. Pa ako oni glavu okrenu, ti kaži da ti je dovoljan gospodar tebareke ve taala. Dovoljan ti on. Koji gospodar? Koji je el-Aliyul Azim? Koji je najuzvišeniji, na najvećem mjestu, iza svih stvorenja koji je el-Azim? Na takvog gospodara se ti, brate, oslanjaš. Na takvog se pouzdaš. On je taj koji će te pomoći i koji je uvijek na strani vjernika. Zatim gospodar kaže, nakon toga, na njega se oslanja, u njega se pouzda, وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. A on je gospodar veličanstvenog plemenitog Arša. Zatim gospodar svjetova kaže na drugom mjestu, فَسَبِّحْ بِسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. I ti veličaj ime svoga gospodara koji je kakav? Koje je to ime kojem trebaš da ga veličaš u ovom kuranskom ajetu el-Azim? Koje je veličanstven, velik. Takvog gospodara slavi. Takvog gospodara veličaj. Pa ćemo vidjeti iz plodova šta znači ko shvati, ko pojmi tog gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala, kako to njemu dolikuje da se veliča. Kako ga treba slaviti? Kako ga trebaš veličati? Kako treba strahovati od takvog gospodara koji je el-Azim? Ništa nije kao on. Lejsa ke misli šajun, va huo sami on vasir. Allah te barek ve ta'ala kaže. Ništa nije kao on, on sve čuje i sve zna. Zatim poslanik alejhi salatu vesselam u poznatoj dovi koju smo već jedan put citirali prošli put, na kraju ćemo ako voda citirati nekoliko rivajeta te dove.
Sada ćemo kazati samo na to ime da je poslanik alejhiselam spominjao mnogo Allaha tebarek ve teala ovim velikim imenom El Azim. Poput ove u poteškoći ili teškoći, kada te obuzme neka teškoća, strah, kako da iznađeš, kako da izađeš iz takve situacije, ko je taj koji će ti pomoći, ko je taj koji će otkloniti tu teškoću od tebe. Mi kažemo i kazali smo i prije da je zikr i spominjanje Allaha tebarek ve teala njegovim lijepim imenima ono što ti smiruje srce. Pa kad si uzbuđen, kada počneš ga slaviti, veličati i cijeniti onako kako njemu dolikuje, on je taj koji ti smira i ubacuje, koji te smiri, koji spušta sakine, smirenost na tebe. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u hadisu Buharije: La ilaha illallahu al-azimul halim. Nema drugog istinskog Boga osim onog koji je el-halim, el-azim, koji je blagi i veličanstveni, veliki. Pogledajte, znači to je ono što ti otklanja teškoću. Razlog sebe, ko bude učio, ko bude izgovarao ovu dovu, Allah te barek dala će otkloniti njega po teškoću. Zatim kaže: La ilaha illallahu rabbu samavati val ard. Nema drugog istinskog Boga osim gospodara nebesa, nebesa i zemlje. Wa huwa rabbul arši vazim. A on je gospodar arša veličanstvenog. Znači ovo je jedan od rivajeta, vidjet ćemo i druge rivajete gdje je poslanik alejhiselam ukazuje na značaj i vrijednost ove dove koje bude izgovarao, znači u trenucima teškoće ili poteškoća. Kakvo je značenje ovog imena kada se odnosi na Allaha subhanahu wa ta'ala? Mi kroz ova sva imena koja spominjemo i svojstva koja proizilaze iz svih ovih imena, znači stičemo dojam da je Allah tebarek ve ta'ala uzvišen, savršen u svojim osobinama, da je dostigao vrhunac ljepote u svim ovim lijepim imenima. Pa kada počnemo da se nadograđujemo ili prelazimo iz jednog imena na drugo, pa shvatimo jedno, pa razumijemo drugo, pa povežemo drugo sa prvim ili prvo, znači sa drugim, vidimo to savršenstvo. A na kraju dolazimo do zaključka koliko god takvog gospodara tebareke ve teala, svevišnjeg, savršenog u svim osobinama, svom zlatu biću i svojim osobinama koje njemu pripadaju, nismo u stanju iskazati istinsku zahvalnost, nismo u stanju iskazati ono na pravi način kako ga veličati, kako ga pohvaliti. Zašto? Zato što poslanik alejhiselatu vesselam, koje je najodabranije stvorenje, koje je najbolje poznao gospodara tebareke ve teala i kazao da nije u stanju onako kako gospodaru dolikuje, kako njemu to pripada, da ga veliča. Iako je s ove dove, sa ovaj Kur'an koji je došao od gospodara tebarek ve teala, ko nam ga je dostavio? Ko je sa njim došao? Došao je poslanik alejhiselatu vesselam. Najbolje ga je znao. Najbolje je kazao sunnet, pojasio Kur'an. Sunnetom pojasio Kur'an. Zatim podučio ummet mnoštvu dova. Koliko samo dova ima koje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao, hvalijeći, veličajući Allaha tebareke ve teala. Na kraju kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme da on nije taj, nije u stanju da veliča Allaha tebareke ve teala onako kako njemu dolikuje. Zamislite da nas, kako smo mi hali. Zato dovu koju poslanik sallallahu alejhi ve selleme je kazao, a bilježi ima Muslim, kaže: Allahumma a'udhu bi ridake min sahatik. Gospodaru moj, ja ti se utječem bi ridak, tvojim zadovoljstvom od tvoje srdžbe. Zatim kaže: وَبِ مُعَفَاتِكَ مِنْ اُقُوبَتِكَ, i tvojim oprostom od tvoje kazne. Zatim obrate pažnju: وَبِكَ مِنْكَ, i od tebe samim tobom. Na kraju kaže: لَا أُحْسِي ثَنَاءً عَلَيْكَ, zaista ja nisam u stanju iskazati pohvalu tebi onako kako ti dolikuje. Pa zatim kaže: ente kema esnejte ala nefsik, ti si onakav kako si o sebi pohvalno kazao. Razumijete? Poslanik ga pohvaljuje, zahvaljuje, veliča, slavi Allah tebareke ve teala, ali priznaje da nije u stanju da ga veliča onako kako njemu tebareke ve teala dolikuje. Znate kakve meleke gospodar tebareke ve teala ima? Koji ga slavi i dan i noć. Jel, jedni su na ruku, jedni su na sežni, jedni su na kijamu. Allahu, do kijameta, na nebesima. E znaju se nas stvorenja koja smo prihvatili emanet upute i objave Kur'ana i preuzeli odgovornosti kako se mi ponašamo.
koliko slavimo tog gospodara Tebareke ve Teala, koliko ga veličamo, koliko čitamo i koliko se družimo sa njegovom plemenitom knjigom, s njegovim uzvišenim govorom, koliko poštujemo i cijenimo ono što se nalazi u knjizi, koliko nas boli kada se vrijeđa ono što je u Allahove Tebareke ve Teala knjizi, koliko nas boli kada čujemo da se vrijeđa Allah Tebareke ve Teala, poslanik i propisi. Šta je sa srcima? Ako su nam srca takva da to ne osjećamo kako treba, treba Habibi raditi da se to srce pročisti, da se izgradi, da se ulije taj pravi istinski iman u to srce. Znate, to sve boli. Ali da veličaš i poštiješ Allaha Tebareke ve Teala onako kako on to traži, traži i zahtjeva od tebe. Ibn Džarir rahimahullah navodi nekoliko značenja koja se odnose na Allahu Tebareke ve Teala ime El-Azim. Pa kaže, od prvog značenja, El-Azim je onaj koji ili kojeg stvorenja slave i veličaju, od koga osjećaju strahopoštovanje. Allahu Akbar. Prelijepa definicija. Koga slave stvorenja, koga veličaju? Onaj koji je El-Azim. Niko nije kao on. Najveličanstveniji, najveći, iznad svih stvorenja, koji je zaslužan da se veliča i da se slavi i poštuje, a s druge strane automatski znači prouzrokuje strah poštovanje u tvojom srcu. Strah ti je tog gospodara kojeg slaviš, kojeg veličaš. Od čega te je strah? Od čega strahuješ? Od onoga što je pripremio za one koji su nezahvalni, koji istinski ne veličaju Allaha Tebareke ve Teala onako kako mu to dolikuje. Strahuješ od kazni Habibi, strahuješ kako ćeš okončati, strahuješ da nisi od onih koji zaista Allah subhanahu wa ta'ala veličaju, poštuju, cijene, njegove naredbe izvršavaju, klone se njegovih zabrana, to je taj strah. S druge strane, ti se nadaš da ono što slaviš, ono kojeg slaviš, kojeg veličaš, da će ti izrasti, da se smilovati i spusti svoj rahmet o kojem smo govorili u Allahu Tebareke ve Teala imenu Ar-Rahman. Ar-Rahim. Zatim drugo značenje kaže El-Azim je ime kojim se Allah Tebareke ve Teala opisao, a to je svojstvo veličine i snage. To je drugi govor koji Imam Taberi navodi od onih koji su pokušali dokušiti značenje ovog imena. I treći govor je kaže Allah je El-Azim, veličanstveni veliki, a sva stvorenja su mala i sićušna u odnosu na njega subhanahu wa ta'ala. To su tri značaja koje on spominje. Međutim, Zadžađi rahimahullah je kazao, El-Azim je onaj koji posjeduje uzvišenost, veliku snagu i moć u svojoj vlasti i svemu onome što posjeduje. Allahu Akbar. Danas imaš vladare, danas imaš ljude koji osjećaju da imaju ovlasti u nečemu. Međutim, kakvu oni vlast imaju, kakvu moć imaju, čime oni raspolažu? Ne može se porediti sa onim što gospodar Tebarek ve Teala posjeduje, čim on subhanahu wa ta'ala raspolaže. Zatim kaže, isto tako kod Arapa se koristi termin azim za čovjeka koji je velika nekog plemena, velika nekog naroda. Da kažemo poglavica. Zašto? To što je u kuranskom ajetu došlo ovo ime da ukazuje na takvu osobinu. Allah dželešanuhu kaže وَقَالُوا لَوْ لَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. Šta su mušnici govorili? Nisu htjeli da prihvate poslanstvo, odnosno poslanicu koja je došla preko poslanika, on je bio taj koji je dostavio od Allaha subhanahu wa ta'ala, nego su kazali kada bi, kojim slučajem ovo bilo objavljeno jednom od velikana ova dva grada. Ala ređu, koji je Alim, velikan naroda. Znači nisu htjeli, kao ovo nije bio tako poznat, nije bio velikan, nije bio poglavica, nije bio starješina nekog poslanika alejhi vesselam, pa su pokušali doći sa ovom šubom. A kada bi na takav način, kada bi preko takvog velikana nekog došla ova istina i ovo što se objavljuje, tada bi mi prihvatili. I vidimo znači da se ne misli na čovjeka Alim, ogromnog, velikog, najjačeg, najsnažnijeg, se misli na onog istaknutog koji predstavlja neko pleme ili zajednicu. Asbahani rahimahullah je kazao Allah posjeduje svojstvo veličine, a takvo svojstvo ne posjeduje u stvorenja. Pa pogledajte kako on to pojašnjava. Allah
je među stvorenja stavio ili spustio svojstvo veličine koja njima odgovara. Znači, među stvorenjima postoji svojstvo veličine, ali koja stvorenjima odgovara. Zatim kaže, koji veličaju i uzdižu jedne nad drugima. Tako postoje određeni ljudi koji posjeduju tu osobinu veličine. U čemu? Pa nabraja, u imetku. Imamo znači neke koji su istaknuti i imaju tu veličinu kroz imetak. Zatim kaže, neki u dobroti, vidimo da neko nema imetka, ali kakav je? Dobar. Se pohvala o njemu govorimo. I takvi je, znači, mašala u umetu poslanika sallahu alijih veselene jako puno. Zatim kaže, neki u znanju, neki imaju znanja i neki su u tome istaknuti i posebni. Zatim nakon toga kaj neki u vlasti i moći. Imamo, znači, od emira onih koji su došli nakon poslanika sallahu alijih veseleme, i to je rahmet, to je milost, to je dobrota, to je nešto što Allah dželešanu počasti nekoga pa mu podari da bude predstavnik, da bude taj koji će predstavljati, voditi, vojskovođa, halifa, emir, to je neka veličina i značenje čim ti Allah tebarek ve taala odabrao da vodiš nekoga, predvodiš nekoga, da razmišljaš o nekom. A s druge strane je velika odgovornost kada bi zaista čovjek shvatio šta je prihvatio. Ali ima i oni u kojima ćemo govoriti koji su preuzeli ovakve odgovornosti. I kaže i onima kojima je podario visoki položaj i slično. Pa kaže svako od navedenih osobina i svojstava koje je Allah dželešanu spustio i dao među ljude da mogu da se uzdižu jedni za drugi, da se odlikuju jedni na drugima, je, kaže, u onom domenu da nekad neko ima jednu tu osobinu, možda ima i dvije, nekad nema ni jedne od tih osobina. Dokaz potpuno savršenstvo u svim osobinama, sve što Allahu pripada, čime se opisao, je uvijek pri njemu. Znači, ljudi danas, kako znači, u nastavku ovog pojašnjava, čovjek se osjeća jakim, snažnim, dok ima mladost. Čim ostari, snagu izgubi. Razumijete? Snažan je i moćan dok ima vlast. Ljudi ga poštuju, cijene, veličaju. Od njega samo zahtjeve pišu, molim te o dobri, daj, trebamo tu. Razumijete? A pogledajte danas što se dešava sa ljudima koji imaju tu vlast u određenom periodu. Nakon toga Allah uzima tu vlast. Ljudi koji su bili najveći u državi, poput predsjednika Tunisa, poput predsjednika Egipta. Pogledajte, za 20 dana što se je desilo s njima. Upravljaju državom, zatvori, pusti, ubi, protjeraj, zatvori centar, pusti onog tamo da radi, daj im to, oduzmi im to, sve ima ovlast. Posle 20 dana sam sjedi u sudnici, čeka šta će narod kazati protiv njega, kakav je zulumčar bio. A u onim trenutcima dok imao vlast, ljudi su morali šutjeti od straha, nisu smjeli pričati. Razumijete, te osobine koje je Allah dao ljudima i spusti među ljude, kratkog su vijeka. Kratko traju. Čovjek može biti jedan okićen sa jednom osobinom, drugi sa drugom, ali nema sve te osobine pri sebi. Jer savršenstvo svih osobina pripada Allahu tebarek ve taala, koje su od uvijek pri njemu, za uvijek, ne prolazi. Vječno su. Dok u stvorenja su određen jedan period, uopšte ne mogu se porediti sa svojstvom osobinama Allaha tebarek ve taala. Ibn Asir rahimahullah je kazao, El Azim je onaj kojeg razum ne može dokučiti niti obuhvati zbog njegove tebareke ve ta'ala veličine. Znači, ovo su neke od definicija koje su pokušali učenjaci da kažu u opisu ili značenju Allahov tebareke ve ta'ala imena El Azim. Plodovi imana u ovu uzvišenu Allahov tebareke ve ta'ala imena. Znači, prvi plod koji čovjek kada shvati u jezičkom značenju, u značenju kada se odnosi Allaha tebarek ve ta'ala, da ima El Azim kojim se Allah tebarek ve ta'ala opisao, jeste da je on subhanahu wa ta'ala velik u svakom pogledu. Znači da je veličanstven i velik u svom zlatu, u svojoj biti, zatim u svim svojim savršenim osobinama kojima se on tebarek ve ta'ala opisao. Ne može se pojmiti, ne može se shvatiti, ne može se obuhvatiti, ne može se zamisliti. Zašto? Zato što oni koji pokušavaju da ulaze u tekijif, u kakvoću Allahu tebarek ve ta'ala osobina, znači pokušavaju da kažu Allah dželešanu se uzvisi iznad arša,
pa pokušaju da pojme kako se uzvisio. Ili, Allah dželešan kaže poslanik Enzilu, Rabbuna, naš gospodar se spušta svake noći na dželjaličko nebo, pa oni pokušavaju da obuhvate, da pojme to kako se gospodar spušta. To su sve novotarije, to je ni u kom slučaju nije dozvoljeno da čovjek pomisli da razmišlja. Ali oni koji to pokušavaju, učenjaci kaže kad znaju šta god da pojme, šta god da da im bilo kakva slika, oblik prođe kroz misli, Allah te barek vetara je veličanstveniji, uzvišeniji, veći od toga što oni pomišljaju svojim, znači, razumima koji su ograničeni, koji ne mogu to pojmiti, koji ne mogu to obuhvatiti, kao kaže Ibn Asir. A i ovo je govor Selefa. Allah te barek vetara nijekom slučaju se ne može obuhvatiti, niti pojmiti, niti razumom dokućiti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Allah tebarek ve ta'ala opisuje ovdje da je on stvoritelj nebesa i zemlje. Kad čovjek promisli, razmisli o stvaranju nebesa i zemlje, to su leajat, to su znakovi za koga? Za one koji razumiju. Da promisliš, razmisliš o stvaranju nebesa i zemlje. Zatim kaže, učinio je od vas parove. Znači čovječanstvu, a isto tako i kod životinja je dao i podario parove. Zašto? Da bi se razmnožavali. I zatim Allah dželešanu kaže, kakav je? Lejse ke mislihi šej. I niko nije kao on. Ništa mu slično nije. Ne postoji neko da je istovjetan sa Allahom tebareke ve teala. Ništa ne postoji. Niti može postojati da je poput gospodara tebareke ve teala. Wa huwa as-sami'ul basir. A on je taj koji sve čuje i sve zna. Ukazuje na stvaranje i nebesa i zemlje. I on je podario, znači, i muško i žensko, parove, da se množimo, da se razmnožavamo, isto tako kod životinja. I sve je to njegovo stvaranje, sve su to njegova djela, ali ne postoji neko da je poput gospodara tebareke ve teala. Niti može biti temsil da je istovjetan u svim osobinama sa Allahom, niti može biti tešbih da je, znači, u određenim osobinama istovjetan sa Allahom tebareke ve teala. Ne postoji, sličnost nijukom slučaju ne postoji. Iako se opisuje tim uzvišenim imenima i savršenim svojstvima, nema tu ni temsila, ni tešbiha, niti tekifa da ulaziš u kakvoću toga da kažeš aha, Allah tebarek ve teala opisuje se da ima dvije ruke, te dvije ruke su ima kost, ima mjesto, ne odlobila. To je sve zabrao, nijekom slučaju nije dozvoljeno da čovjek razmišlja o kakvoći toga, ali čvrsto vjeruje u sve ono što je gospodar tebarek ve teala kazao u svojoj pomenutoj knjizi i sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim Allah dželešanuhu kaže u suri Marijem u 65. ajetu: Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'buduhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. On je gospodar nebesa i zemlje i svega onoga što je između njih, što je u njima. Znači, on je taj koji je sve to stvorio, on je taj koji upravlja tim, on je taj koji rukovodi tim i sve ono što se nalazi u nebesima i u zemlji. Zatim kaže fa'buduhu, i takvog gospodara, takvog stvoritelja koji je gospodar svega toga, obožavaj, njemu ibadet čini, ostabir i ustraj na tome i nijukom slučaju nemoj da popustiš, nego bude ustrajan u činjenju i izvršavanju ibadeta Allahu tebareke ve teala. I nakon toga kaže, da li znaš da ima iko ime poput njega, da ima iko koji je sličan njemu, da je iko sličan ili isti osobina poput tog gospodara koji te je stvorio, koji je stvorio nebesa i zemlju, sve ono što je između njih ne postoji. Što znači da je on savršen i takvog savršenog gospodara koji je razim iznad svega toga što je stvorio, obožavaj, budi ustrajan na tome, nemoj popuštati. Ako te Allah počasti uputom, reci alhamdulillah. I to je najveća blagodat koja ti može biti iskazana od Allaha tebareke ve teala. Ali budi taj koji će zahvaljivati, a to je blagodati, da ne bi otišla od tebe, da se ne bi uzdigla, da ne bi otišla nekog drugog. Zahvaljuj i ustraj na tome što te je gospodar tebareke ve teala počastio takvim. Zatim Allah dželešanuhu kaže: Ma lekum la tarđuna lillahi wa qara. Pita gospodar tebareke ve teala, šta je vama? Zašto se ne bojite Allahove sile? El azim,
pita stanovništvo, pita čovječanstvo, pita sve razumne, zašto se ne bojite njegove sile? Allahove sile, kakve sile? Njegove veličine. Pa onda čovjek zaboravi veličinu, zaboravi tu silu, pa se oda griješenje. A gospodar pita, znači, pogledajte, za one koji su shvatili, koji su razumjeli, koji znaju ko je taj gospodar, zašto posle svega toga se ne bojite tog gospodara koji je tako velik, koji je tako snažan, koji je tako jak, koji posjeduje takvu silu, zašto se ne bojite takvog gospodara? Zašto se ne bojite njegove veličine i svega onoga što njemu te bareke vetala pripada? Jer od njegove veličine i sile i snage, ono što ukazuje na to jesu i nebesa, koja on te bareke vetala drži da ne padne. On ih drži da ne padne. To je bukvalan prijevod. Drži gospodar te bareke vetala nebesa da ne padnu na zemlju. To smo govorili gdje u kojem imenu? El Halim. Zašto ih drži i svoje blagosti prema stvorenjima, kada bi dozvolio da padnu sebi, sve bi nastradalo. Ali zbog toga što je El Halim ne požuruje sa svojim kažnjavanjem svojih robova, on ih drži. Pa ona opstoji. Njegovom voljom, njegovim emrom, njegovom snagom, a kad odredi, kada bude htio da se ona, znači, sruši, ona će se srušiti. Allah te barek ve taala kaže: "Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim." Ona veličina. Allah subhanahu wa taala kaže ovdje u ovom kuranskom ajetu i njemu nije teško da ih održava i da ih čini, znači, takvim da stoje iznad, da ne padnu. To mu nije teško. Zamislite, znači, kad vi uzmete neku količinu, neku težinu, određen prije 5 minuta, halas, moraš popustiti. Allah te barek ve taala nebesa drži, koja su krov, jel, koja su nam krov, drži da opstoje, ne padaju, i svoje veličine, svoje snage i moći, i nakon toga završava da je on kakav, wa huwa al-ali, a on je uzvišen, iznad svih stvorenja, el-azim, taj snažni, veliki, veličanstveni gospodar te barek ve taala. Razumijete, ove završetke svih tih ajeta kako ukazuju na veličinu Allaha te barek ve taala, zato se promišlja, razmišlja o Allahovim imenima i njihovim značenjima, kako bi znali i shvatili i najveću fajdu korist izvukli iz ovih kuranskih ajeta koje govorimo. Zatim, drugi plod, da je velika i ogromna razlika između Allahove veličine i veličine stvorenja. Možda smo djelimično već kazali, znači, da Allahova te bareke ve taala veličina obuhvata svaku stvar. Sama činjenica da ukazuje da je on stvoritelj svega stvorenog, ukazuje na tu veličinu. Da je on iznad arša, ukazuje na veličinu. Da je on el-azim, ukazuje na njegovu veličinu. Da je on el-halim, blag, a u mogućnosti da kažnjava, ukazuje na njegovu veličinu. Da je on sabur, koji sabura na ezijetima i vrijeđajima stvorenja, ukazuje na njegovu veličinu. Sve to ukazuje na njegovu veličinu. Dok stvorenja imaju djelimično veličine, kad vidiš da je čovjek sabulika je mašala, jel? Velik insan. Kada je plemenit, u određenom mjeri kažeš mašala kako je plemenit. Divimo se njegovim lijepim osobinama, kojima ga je Allah tebareke ve taala počastio. Ali su ove osobine sve određene, jel? U malom domenu za stvorenja. Allahu te barek ve taala pripadaju savršenstvo svih ti osobina. One ne nestaju, kod nas one nestaju, ako smo snažni, jaki, određen period, dok smo mladi. Čak i u mladosti Allah te barek ve taala ti iskuša, imaš udesu, imaš nedaću, nezgodu nekakvu, nemaš više snage, ti možeš hodati, ti možeš dotlačati, ti možeš govoriti, moć govora, moć sluha, gubi sva vis. Čim to počneš gubi, postaješ manjkav u svojim osobinama. A da ne govorimo, znači, kada preseliš, pa kada odeš u kabur, pa nakon jednog određenog perioda, sve ono što si imao na sebi od mjesa ko sve istruje. Ništa od tebe ne ostane. Razumijete? Dok Allah te baraka tala živi i vječni, koji ne umire, a sve na dunjaluku je kulumen alejha fan, kako kaže gospodar. Sve na dunjaluku je prolazno, osim lica Allaha te baraka tala koje je vječno i vječno traje. Zatim treći plod, spoznaje imena El Azim, da je na svakom istinskom vjerniku da Allaha subhanahu wa ta'ala veliča, cijeni, poštuje
njegove naredbe, njegove zabrane. Onako kako njemu tebareke ve taala to dolikuje. Ova stvar, kako učenjaci kažu, prvenstveno se ogleda kroz potvrđivanje Allahove lijepih i savršenih osobina. Znači, da bi poštovao i cijenio i veličao Allaha subhanahu wa ta'ala, ako si istinski takav, ako istinski to tvrdiš, imaju znakovi koji ukazuju na to. A to je da potvrđuješ Allahu subhanahu wa ta'ala osobine kojima se on tabarek wa ta'ala opisao da ih posjeduje. Ne negiraš jer. Ne smiješ to negirati, to ti je zabranjeno u svakom pogledu. Ne smiješ bježati od njihovog značenja. I to ti je zabranjeno. Kada smo to govorili, kada smo govorili o ilhadu, o Allahovim lijepim imenima, ta ilhad je zabranjen o Allahovim tebareke ve taala, isto tako savršenim osobinama, da bježiš od značenja, da iskreće značenje, da negira značenje, da kažeš da je ime bez značenja, da ne ukazuje na Allahove tebareke ve taala, ili da bježiš od suštinskog značenja. Allah što kaže ima dvije ruke, ti kaže ne misle dvije ruke, nego na moć, na snagu, da iskrećeš ta značenja. Sve to znači pokazatelj da ti ne veličaš, niti cijeniš, niti poštiješ gospodara tebareke ve taala koji se opisao tim savršenim osobinama. Danas kada imate ljude koji su istaknuti vladari, moćni, prijestavnici, nekako, on kaže ja sam takav i takav, ti dođeš, možda ga pohvališ kad nisi takav, nisi. Znači negiraš mu sve to. Da li će on to prihvatiti? Da li su to riječi hvale koje iskazuješ, kojim ga veličaš? Neće on to prihvatiti, on nije zadovoljan. Stvorenje nije zadovoljno. Pa kako će biti gospodar tebareke ve taala zadovoljan? Iako postiš, iako klanjaš, iako moliš i doviš, Allah nije zadovoljan s tim. Niti ga poštuješ, niti ga veličaš, niti ga cijeniš. Osim, znači prvi pokazatelj, da prihvataš sva ova lijepa imena i sva ova savršena značenja i da ga tim imenima dozivaš i da ga ovim savršenim osobinama pohvaljuješ i veličaš. I to je prvi pokazatelj, znači, vjernika koji zaista cijeni Allaha tebareke, tebareke ve taala. Zatim četvrti plod, onaj koji veliča Allaha tebareke ve taala, koji ga cijeni, takav poštuje koga? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer je od znakova da poštuješ i veličaš Allaha subhanahu wa ta'ala, da cijeniš i poštuješ poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neš kazat mašallah, inšallah, ja mašallah, dobar, vjerujem u Allaha tebareke ve taala, a poslanika tamo potisneš negdje. Nema ni pomena, nema ni spomena, niti ga veličaš, ni slaviš, niti ga pomažeš. Kako ćeš pomoći poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kako ćeš živjeti njegov sunnet? Živjet ćeš njegov sunnet, ukazivat ćeš njegov sunnet, podučeš druge njegovom sunnetu sallallahu alejhi ve sellem. Zatim ćeš donositi mnogo salavat na poslanika, to je pokazatelj ljubavi da ga voliš i cijeniš. Zatim živjet ćeš život poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sve što čuješ da je poslanik alejhi salatu ve selam radio, ti ćeš to požuriti da radiš. Jer tako voliš poslanika. Ako voli poslanika, voli Allaha. Ako voli Allaha, mora voliti poslanika, mora cijeniti poslanika. Allah dželešanuhu kaže u suri Al-Fath u 9. ajetu: "Tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila." Allah dželešanuhu ukazuje ovdje na velike stvari. Zaista, ko voli poslanika sallallahu alejhi ve sellem, treba da razmisli o ovom kuranskom ajetu. Allah dželešanuhu kaže: "Voli tu'minu billah." Da vjerujete u Allaha subhanahu wa ta'ala i njegova poslanika. To je obaveza na vjernicima. Da vjeruju u Allaha onako kako on traži od njih i da vjeruju u njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim kaže gospodar: "Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu." I da ga potpomognete i da ga štujete, da ga poštivate i cijenite. Koga? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako ćemo ga pomoći? Tako što kažu učenjaci da ga smatrate velikim. Jer on odabran, najodabraniji od svih stvorenja, Allahov miljenik, najodabraniji od svih vjerovjesnika. I on ima taj šefat kubra koji je najveći šefat zauzima na sudnjem danu, što niko nije u stanju osim on teba, sallallahu alejhi ve sellem. Allahovom dozvolom, Allahovom odredbom. Zato si počašen što su najodabranijem umetu od najodabranijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što sljedbenik takvog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njega trebaš poštovati, njega moraš cijeniti, njegov sunnet isto tako isticati, veličati,
sprovoditi, pokazivati, gdje god da si habibi. Ne smiješ se stiditi poslanikovog sunneta sallallahu alejhi ve sellem. Ni malo, ni veliko. Zašto? To što ti je poslanik sallallahu alejhi ve sellem eula, najpreći, najdraži i najveći od svih stvorenja. Nema, znači, neko da je poput njega. Kada su pitali Aliju radijallahu anhu, upitali su ga, kaže, kako ste vi volili poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, tako mi Allaha, bio nam je draži od naše djece, od naše djece, našeg imetka, naših očeva i naših majki. I bio nam je draži od hladne vode u najvećim trenucima naše žeđi. Allahu akbar. Pogledajte opis Alije radijallahu anhu, kako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, znači na kakvo je mertebi položaj bio u njihovim srcima, njihovim postupcima. Poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije veličati i cijente, kaže, bio jednom jedan poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pojavio se u Mekki, pa bio 13 godina živio, pa preselio u Medinu, u Medini je 60 godina pozivao, nakon toga ga Allah uzeo sebi, ostavio vjeru, islam, propise. Nema habib, praktično moraš pokazati. Moraš pokazati on preći, pogledaj kako su sahabi gledali, da je preći od koga? Od naše djece, od naših imetaka, zatim od naših majki i naših očeva. To su najprečije stvari čovjeku u životu, jel? Djeca, imetak, ne da nikom da se dira to. Očevi, majke, najdraža stvorenja nama i najdraža na dunjalu. Ali je poslanik alejhi salatu vesselam preći od svih njih. I zamislite sad taj trenutak u pustinji, daleko negdje. Nema, znači, umireš, žeda si toliko, neki pokazatelj hladne vode da poželiš to. Nećeš poželiti to, nećeš više poželiti viđenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i slijeđenje poslanika nego tu vodu. Ubej kada je bio uhvaćen, sjećate se tog primjera, kada su mu kazali da li bi poželio da je na drugo, da je to mjesto, znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem kod svoje porodice uzeo bi rahatluku ljepotama, kaže, to je onaj koji je shvatio ovo. Ne bi poželio da sam ja na drugom mjestu da poslanika sallallahu alejhi ve sellem trnu bod, trn jedan. Nisu to dozvoljavali. Bio je najpreći. Pogledaj onda kako su ga poštovali, kako su ga cijenili, kako su ga volili, kako su ga slijedili i u malom i u velikom. Govorili su se mijana va ta'an. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi ima Muslim. Od Ebu Hurere radijallahu anhu pa kaže: "Min ashaddi ummati li hubban nasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi." Oni, kaže, pojavit će se u mom ummetu koji će me najviše voliti. Znači, bit će ljudi koji će me najviše cijeniti, najviše će me voliti. Ali će doći nakon mene, poslije mene, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da li bi sav svoj imetak, sve što posjeduju od imetka i svojih porodica, samo da me vidi. Ima Muslim bilježi. Gdje sam ja, gdje si ti, gdje smo svi u ovom hadisu? Koliko osjećamo ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Koliko ga zaista veličamo, velikim smatramo. Ovo je objašnjenje kuranskog ajeta, da ga smatraš velikim, tu'azzimuhu, da je velik u svim svojim osobinama, postupcima, da je iznad svih stvorenja, da je iznad svih stvorenja, znači on je taj koji se slijedi, poštuje i cijeni, on se veliča. Nisu prijestinici, nisu naši nadređeni, poslanik se veliča, on se cijeni, on se poštije. A najbolje se poštije i cijeni ako ga slijediš, amin. U svem onome sa čim je došao, sallallahu alejhi ve sellem. Nema prednosti, znači, nekom nad Allahom i poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Hvala neko, ja treba misli. Hajde, vrat. Zatim, uveličanje Allaha te bareke ve taala i cijenje poštivanje Allaha subhanahu wa ta'ala spada i pokoravanje Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Jer Allah ukazuje na mnogim ajetima. Jedan od tih ajeta Allah šan kaže u suri An-Nisa 64. ajet: "Wama arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah." I nismo ni jednog poslanika poslali Adamu ili da im nije bilo obavezno da ga slijede i da mu se pokoravaju Allahovom dozvolom. Znači, kada se pokoravaš
I kada poštivaš i cijeniš poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je njegovom dozvolom. Allah je to naredio, Allah je to dozvolio i obaveznim učinio da se pokoraš poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zato što Allah traži i zahtjeva i voli to. S druge strane, prezire i mrzi i ne voli onoga koji nepokornost čini poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Allah dželešan kaže: "Men yuti'ir rasule faqad ata'a Allah." Onaj koji bude pokoran poslaniku, taj je pokoran kome? Pokoran Allah. Znači, pokornost poslaniku je pokornost Allahu tebareke ve taala. Veličanje i cijenjenje poslanika sallallahu alejhi ve selleme je isto tako veličanje i cijenjenje koga? Allaha subhanahu ve taala. Mi moramo poštovati, moramo cijeniti, moramo voliti, moramo slijediti, moramo biti pokorni poslanikovim sallallahu alejhi ve selleme naredbama. Jer na taj način mi iskazujemo zaista da mi veličamo i cijenimo i poštujemo Allaha subhanahu wa ta'ala. S druge strane, koliko smo god daleko od toga, suprotnosti, na suprotnom putu, od toga mi smo daleko, znači, od stvarnog, istinskog veličanja i cijenjenja Allaha tebareke ve ta'ala. Makar znali sve ajete na pamet, makar znali sve hadisa na pamet, makar znali, znači, sve ove Allahova lijepa imena sa značenjima na pamet, Habibi, ako to nema u praksi, od tog nema ništa. Samo će biti dokaz protiv tebe na sudnjem danu da si čitavao, čitao i slušao, a nisi radio po tome. Čiji je to primjer koji su znali, odbili, neće da slijede? Židova. Židovi znaju, ali neće da slijede. Odbijaju da slijede. A znaju istinu. I znali su poslanika sallallahu alejhi ve selleme, bolje su ga poznavali nego svoju djecu. Ali su odbili, nisu htjeli da ga slijede. Zavisno su hvala tog dvije spoznaje. Ali iz oholosti, odbojnosti, iz mržnje i prezira su odbili sve to. I zato su najžešći, najljučiji neprijatelji Islama i muslimana danas. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže u kur'anskom ajetu, koji isto tako ukazuje da je to znak od poštivanja i veličanja Allaha tebareke wa ta'ala. A to je da se ne daje prednost ičijem govoru nad govorom Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onaj koji zaista voli i cijeni i poštuje Allaha subhanahu wa ta'ala i voli i cijeni i poštuje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nikada neće dozvoliti šta? Da da prednost svojim postupcima, svojim djelima, svom govoru nad Allahom tebareke ve ta'ala i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. On smo najpreći. Njihove se želje gledaju, njihove se naredbe gledaju da se izvrši. Nijukom slučaju ne da preskočiš to, da pređeš preko toga, a da poslušaš neko drugo. Koliko god ti naređivali, koliko god te skretali sa pravog puta, koliko se god trudili da te skrenu, odvedu sa pravog puta, a bivi tvoja ustrajnost obaveza na pravom putu. Ne osjećaš glavu ni lijevo ni desno, ne gledaš ispred i slušaš što traži Allah i što traži poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allah dželešan to naređuje pa kaže: "Ja ejuhallazina amanu la tuqaddimu bejna jedajillahi wa rasuli wattakullah innallaha samiun alim." Obraća se Allah tebarek tala vjernicima pa kaže: "O vjernici, ni u kom slučaju ne istupajte ispred Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ni u kom slučaju, to je znači ni u kom slučaju ne dajte prednost nekom nad Allahom tebareke ve taala i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zatim kaže: "Vattakullah, i bojte se Allaha." Znači ukazuje i poziva i doziva da se ne smije to desiti. Zatim opet ukazuje i bojte se Allaha ako slučajno to učinite. I na kraju to sve potvrđuje pa kaže: "A on je inna Allahe sami'un alim." A on je taj koji sve čuje i sve zna. Čuje šta god da prozboriš, šta god da kažeš, a zna šta god da učiniš. Da li to riječima, da li to djelom, da li to šapatom, da li neko mjesto u borbi protiv Allaha i protiv muslimana i poslanika sallallahu alejhi ve selleme podržiš, Allah zna. I Allah je čuo, i Allah je vidio i tomu ništa toga nema skriveno. Zato se boj takvog gospodara gdje ne možeš pobjeći da nešto učiniš, da nekom daš prednost nad Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve selleme. Ova vjera traži, pogledajte šta traži, da je u ovom
tvom životu, Habibi, glavni tvoj stvoritelj i njegov poslanik, koji je dostavio poslanicu tvog gospodara, koji naređuje da se pošli, da se cijeni, da se veliča, tako što ćeš izvršavati sve ono sa čim je došao, a klonit će se svega onoga što je on te barek vetala zabranio. Volit ćeš poslanika, cijenit ćeš poslanika, poštovat ćeš i slijedit ćeš ga u svim njegovim postupcima. I to je znak bogobojaznosti tvoga srca. I čestosti tvoje, i ljubavi tvoje, koja pokazuje i jasan pokazatelj da voliš Allaha te barek vetala njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer Allah Dželešanu ukazuje da je od poštivanja i veličanja Allaha subhanahu wa ta'ala veličanje njegovih propisa, smatranjem njegovih propisa veličanstvenim velikim. Razumijete? Ne kažeš ja znam to Allah propisao. To nikakav znak nije bogobojaznost tvoga srca, niti da ti to poštiješ i cijeniš. Ja znam, Allah je to kazao. Ja znam. Ba dobro, kad znaš, gdje si to da sprovodiš? Jer onaj koji to sprovede, zna i sprovede, to je znak čista srca i bogobojazna srca. I onoga koji zaista strahuje i veliča i voli Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kaže ذَلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Allah Dželešanu kaže, to je tako. A šta je to tako? Pa kaže, pa ko poštiva Allahove propise, pa uistinu je to znak bogobojaznosti srca. Da je to srce čestito, bogobojazno, se plaši Allaha te barek tjela. Kako da poštiješ? Poštiješ tako što znaš šta je Allah te barek tjela naredio, šta je zabranio i kako to izvršavati, kako mu biti predan. Kako se predati Allahu subhanahu wa ta'ala. Onaj koji to učini kroz poznaju i znanje i prepusti se i preda se Allahu, slijedi to, takvo srce je često, takvo srce je bogobojazno. Onaj koji samo priča i tvrdi da zna, a nema ga da potvrdi, nema ga u džami na namazu da potvrdi to, nema ga znači u drugim obavezama šerijatskim kojima ga Allah tebareke ve taala obavezuje i naređuje, a zna samo, kaže zna, od tog nema ništa. To nikako, znači nikakav znak nije da on zna i da voli i da poštuje i cijeni Allah subhanahu wa ta'ala. Isto tako na drugom mjestu Allah Dželešanu ukazuje i pojašnjava da je znak poštivanja i veličanja Allaha subhanahu wa ta'ala izbjegavanje harama, zabranjenih stvari. Da smatraš da je to veliko, krupno kod Allaha tebarek ve ta'ala, da nije nešto malo i sitno. Da znaš kada je haram, da je haram. Pa kad ti kaže ima haram mali, ima haram veliki, kod tebe haram, sve haram. Jer Allah Dželešanu sve to nazvao haramom, zabranjenim stvarima. Da li će te oprostiti? Neće, ti nisi siguran, Habibi. Kako se možeš upustiti nešto da uradiš pa kažeš, inša Allah će oprostiti. Ko ti garantuje? Ko ti je zagarantovao oprost? Još ako se uzdižeš iznad toga, pa se koji smijavaš, da će Allah oprostiti, hajde mogu sve raditi pa će Allah oprostiti. Ko ti može to garantovati? Mi ne sumnjamo Allahov rahmet i milost. I mi nadamo se da nam Allah, da barek je tala svima nam oprosti. Ali Habibi, nismo sigurni. I ne možemo biti onaj sigurni u njegovu tebare koji je tala oprost. Mi se samo nadamo. Samo se nadamo. Ali je obavezno, Habibi, da se kloniš toga. Jer ako se kloniš ti harama, to je znak čestitosti tvoga srca, bogobojaznosti. Da si bogobojan, se Allaha bojiš. Jer to osjećaš i straha od njegove kazne. I straha od Allaha subhanahu wa ta'ala. To je zna da ga veličaš, poštuješ i cijeniš. Ako prelaziš preko toga, pa kažeš, hajde rješava danas ovo, pa sutra ono, pa iz dana u dan, sve se nadaš Allahom oprostu i milosti, a ti sve dublje i dublje toniš. Nisi ni svjestan gdje si, ni gdje se nalaziš. Kako će to biti znak da ti njega voliš, da ga veličaš, da ga poštuješ, da cijeniš njegove zabrane? To neće biti takav znak. To će biti poigravanje sa Allahovim tebareke ve taala propisima. Allah Dželešanu kaže: ذَلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ. I kaže opet gospodar Tebarek Vetala, to je tako, ako poštuje Allahove svjetinje, to mu je dobro kod njegova gospodara. Ovo ko poštuje hurumat, svjetinje Allaha Tebarek Vetala, učenjaci kažu, ko poštuje cilj njegove zabrane,
tako što se kloni njegovi zabrana, ne čini, nego i smatra velikim i malo i veliko, a mi znamo da je najveća zabrana i najveći haram koji je zabranjen da se učini je širk Allahu tebareke ve taala, sa svim njegovim vrstama. To je najopasnija stvar u kojoj može čovjek da zapadne. Nešto što Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti, osim ako se čovjek pokaje, istinski vrati Allahu tebareke ve taala. Ali ako umre s tim grijem, Allah tebarek nikad mu neće oprostiti. I vječno će biti sa onim koji su čitav život bili kao nevjernici, kao mnogobožci. Ako umre, znači sa širkom, koliko je opasno. Dok ove druge stvari, manje, koje su veliko zlo za nas, ali ako preseliš, postoji mogućnost da tela oprosti. Postoji mogućnost. Ako ne, odgorjevat ćeš u vatri određen period, nakon toga ćeš izaći, vratiti se u vječnost, dženesku, na prolazu, znači kuću, ali ovaj drugi ako preseli na širku, nikad ne može biti taj koji će uspjeti izaći iz džehennema i ući u džennet. Nikada. Allah dželešanu je to obećao. I njegove riječi su istine. Zato treba se plašimo da znamo šta je širk, šta su njegove vrste, da dobro to proučimo, naučimo, to je velika obaveza na muslimanu da zna. Veća mu je obaveza da zna te stvari nego da kako da klanja. Zašto? Ako ne klanjaš, nema se razišli. Propustiš ovo, propustiš. Nekada ćeš inšala naučiti. Ali ovo habibi ako zapostaviš, pa radiš djela koja su od širka i kufra i na tom ustraješ, a usavršava se u stvarima koje su manje bitno, ne su važne, ali manje je bitno od ovih. Opasno i opasno i opasno i opasno, što znači da se treba dobro pozabaviti ovim meselama širka i kufra, nevjerstva, koja su to djela koja vodi, znači koja su širk i koja su kufr, kako bi se spasili vječne vatre. A naravno, izvršavati sve druge obaveze koje nas Allah tebareke ve teala duži. Zatim, od najveće spoznaje, najvećeg, znači, dobrog djela koje čovjek može učiniti jeste spoznaje Allah tebareke ve teala, odnosno tevhid, da ostvariš kod sebe obožavanje jednog jedinog istinskog gospodara tebareke ve teala. To ti je najveća obaveza na dunjalku, da ga obožavaš samo njega jednog jedinog, da mu ne pripisuješ nikakvog sudruga, nikakvo djelo da postoji u tvojim postupcima koje će imati, znači, nekoga s gospodarom tebareke ve teala. Nego da obožavaš ga iskreno iz srca, svojim postupcima, svojim jezikom, svojim djelima, kako zasluži Allah tebareke ve teala. Zato učenjaci kažu da je u najvećoj zabludi onaj čovjek koji otvoreno i javno čini širk Allahu tebareke ve teala. Nema veće zabudjele osobe na svijetu, niti može postojati osim ona od takve osobe koja obožava nekog drugog pored Allaha tebareke ve teala, koja čini Allahu tebareke ve teala širk i dan i noć. Takvi su najgori kod Allaha tebareke ve teala. Zašto? Zato što mu Allah tebareke ve teala podario razum, podario mu vid, podario mu sluh, podario mu, znači, te organe, počastio ga, skladnim ga učinio, a on pored svih tih organa, pored vida slijep, pored sluha nijem, gluh, ne čuje, niti vidi istinu. Kako god da mu dođe istina, on je ne vidi. I obožava nešto što ti može koristiti i štetu otkloniti. Od drveća, od kamenja, od kipova, od živih i neživih bića, od životinja, zatim od turbeta, kaburova i svega slično. Sve to takvi pojedinci obožavaju. A nije li svjesna da onaj koji se nalazi dole ispod, da je davno preselio s njegove kosti, istruhle kao njegovo meso. Kako može takvu osobu obožavati, koja ne može niti kakvu štetu otkloniti, niti kakvu korist pribaviti? Nije svjestan, znači šta obožava. Allah mu podario vid, a on ne vidi. Allah mu dao sluh, on ne čuje. Razumijete? I Allah dželešanu ukazuje na takve. I kaže da su gori od koga? U početku kada su poput stoke, a nakon toga kada su oni gori od stoke. Gori su od životinja. Takvi koji mala podario sve to, ali oni to ne iskorištavaju niti koriste u pozitivne stvari. Allah dželešanu kaže u suri Al-Araf 179. ajet: وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنْسِ
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. الله جل شانه كازي براتشو da je stvorio i odredio mnoge ljude i mnoge džine za džehennem. Zbog čega? Opisuje gospodar svjetova, pa kaže lehum kulub la jefkahune biha. Posjeduju razum, ali ne razmišljaju njim. Zatim kaže lehum ajunun la jubsirune biha. I oni posjeduju vid, posjeduju oči, ali njima ne vidi. Allahu akbar. Zatim treću stvar ukazuje وَلَهُمْ أَذَانُ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. I oni posjeduju čulo sluha, ali ne čuju. Zatim kaže أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ. Oni su poput stoke. Pa kaže بَلْ هُمْ أَضَلُّ. Čak su gori od stoke. أُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. I zaista su oni nemarni, bezbrižni. Zašto? Razum ne koristi. Očima ne vidi istinu. Ne sluša Habibi kad mu dođeš kad ga posavjetuješ. Sve je to odstranjeno od njega. Ali na kraju Allah Dželešanu kaže da je za takve koji su odbili, koji ne vide, koji ne čuju tim, niti razmišljaju svojim razumom kojim ga je počastio gospodar Tebareke ve Teala, ukazuje da je svima njima odredio šta? Mjesto zajedničko, a to je džehennem. Zatim kaže gospodar svjetova, u suri Al-Haqa خُذُوهُ فَغُلُّوا ثُمَّ الْجَهِيمَ صَلُّوا. Šta će narediti melecima u tom trenutku? Držite ga, koga? Takvog. Držite ga i u okove okujte. Nisu to male stvari, to su velike stvari. Da se čovjek, da ga jeza obuzme kada pomisli da postoje takva stvorenja, da tako rade i da će na kraju okončati na ovakav način, da će se džehennem tog dana napuniti. Napunit će se džehennem. El Azim, da li ga veličaš i slaviš kako treba? Treba se zapitaš, Abim. Jer će doći taj trenutak kad će se narediti i ovo će biti kazano kada će biti ljudi bacani, kada budu okivani. Pa kaže gospodar svjetova, zatim ga u samoj vatri pržite. Koga? Vidjet ćete na kraju kako kaže gospodar svjetova. Zatim kaže ثُمَّ فِي سِلْسِلَةٍ ذَرْعُهَا سَبْعُونَ زِرَاعًا فَسْلُكُوا. Zatim ga okujte u lance. Kakvi su to lanci? 70 lakata. U takve lance ga okujte. Zavežite, stegnite i tako ga bacite. Zašto? إِنَّهُ كَانَ لَا يُؤْمِنُ بِاللَّهِ الْعَظِيمِ. Nikom slučaju ne želimo i Allahu se utječemo od takvih. Zatim šesti post pozna imena El-Azim. Jeste da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao meni je doista zabranjeno da učim Kur'an na ruku'u i seđdi. Znači, kada su namazu, ne učiš Kur'an niti na ruku, niti na seždi. Razumijete? Ali šta mu je naređeno? Nego kaže na ruku, veličajte gospodara Tebareke ve Teala. O, tu je ta'zim, tu je veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada si na ruku, iskazuje veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala. A kada ste na seždi, dovite jer ste u tom trenutku najbliži Allahu subhanahu wa ta'ala da vam se odazove na vaše dove. Jedna od ova koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio na ruku na seždi jeste Subhane zil džaberuti vel melekuti vel kibrija i vel azame. Neka je uzvišen i slavljen gospodar, onaj koji je gospodar svake moći, svake vrste vlasti i svake vrste veličine i ponosa. Znači, ovo je dova koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio na ruku i na seždi. Ona je vjerodostojna, znači hadis je vjerodostojan, a bilježi Imam el-Hakim, en-Nesai i Buhari u Mufredu.
ali hadis znači vjerodostojan. Zatim, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je isto tako iskazivao slavljenje veličanja Allaha tebareke ve teala velikim imenom kao što smo kazali na početku i podučio ummet dovi kada se nađu u poteškoći kako će i kako će dozivati i kako će veličati Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa Alija radijallahu anhu kaže, poslanik me je podučio sljedećoj dovi, nakon toga mi je naredio da je učim u trenutcima teškoći. Pa kaže da je ta dova La ilaha illallahu al-azimul halim, La ilaha illallahu rabbu samavati val ardi wa rabbu l'aršil azim. Znači, dova prijevod znači nema istinskog Boga osim Allaha tebareke ve teala koji je l'halim blagi i koji je l'azim veličanstveni i veliki. La ilaha illallah, nema istinskog Boga koji je gospodar nebesa i zemlje i koji je gospodar veličanstvenog velikog arša. Zatim drugi rivajet ukazuje, a mi vidimo znači se ovdje spominje Allahova tebareke ve teala imena. I zato i u drugom rivajetu samo druga imena, pa kaže La ilaha illallahu al-halimul kerim. Pogledajte ovdje redosljed. Nema drugog istinskog Boga osim koga? Al-halim. Znači, osim Allaha koji je al-halim i al-kerim, blagi i plemeniti. Teškoća, habibi. Dozivaš ga tim lijepim imenima. Oslanja se na tog gospodara pored kojeg drugog istinskog Boga nema, a koji je al-halim i koji je al-kerim. Pa se srce smiri. Pa zatim kaže Subhanallahi wa tabarakallahu rabbul aršil azim. Neka je uzvišen, blagoslovljen Allah tebareke ve ta'ala koji je gospodar arša plemenitog veličanstvenog. Walhamdulillahi rabbil alemin. I zahvala sva pripada Allahu subhanahu wa ta'ala koji je gospodar svih svjetova. Zatim treći rivajet, svi su rivajeti vjerodostojni, ali treći interesantan. Zašto? Zato što kaže Alija radijallahu anhu da ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio ovoj dovi, pa mu je kazao: "Da li želiš da te podučim riječima koje ako izgovoriš bit će ti oprošteno wa in kunte magfure lek, iako ti je oprošteno." Učenjaci kažu šta znači wa in kunte magfure lek, iako ti je oprošteno, bit će ti oprošteno, iako ti je oprošteno. Kažu da se odnosi koje prouči, bit ćemo oprošteni veliki grijesi. A mi znamo mesela da su veliki grijesi, kako se opraštaju? Pobrojavanje velikih grijeha i teuba za svaki grije. Ovdje, znači, grupa učenjaka kažu da ovaj hadis ukazuje da ova dova koja bude proučio, bit ćemo oprošteni veliki grijesi. Dok drugi kažu wa in kunte magfuren lek, iako ti je oprošteno, bit će ti oprošteno. Odnosno, ako su ti oprošteni grijesi, čovjek radi uvijek dobra djela, moli i dovi Allahu te bareke ve taala, jer ima ljudi koji su čisti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće roba pogađati, ne da će mu sibeti, sve dok ne bude hodio zemljom, a on čist od grijeha. Allahu ekber. Razumijete? Znači ima takvi, nemaju grijeha, Allah im sve oprostio. Pa ako ti je oprošteno, Allah će te oprostiti. Kaže Allah će te podići deređe. Znači ovdje znači Allah će ti podići deređe ako ti je oprošteno. Nakon, znači, oprosta nema, oprosta ti obuhvati tvoje grije, ali ima nešto ti podiže da ređe i položaj kod Allaha tebareke ve taala. A do vas slijedi u ovom rivajetu gdje kaže La ilaha illallahu al-aliyul azim. Pogledajte početak. Zatim kaže La ilaha illallahu al-halimul kerim. Zatim kaže La ilaha illallah subhanallah Rabbil aršil azim. U prijevodu je slično, znači, značenja s tim da su Allahove imena druga spomenuta ovdje, pa kaže nema istinskog Boga osim Allaha tebareke ve teala el ali, koji je uzvišen. Zatim el azim, koji je velik, veličanstven, pa nema drugog istinskog Boga osim Allaha koji je el halim, koji je blagi, koji je el kerim, plemeniti. La ilaha illallah, pored takvog nema drugog istinskog Boga, subhanallah, neka je veličanstven i slavljen takav gospodar, Rabbil aršil azim, koji je gospodar veličanstvenog arša. Sve ukazuje na veličanstvenost arša, koje je najveće i najopsežnije Allahove tebareke ve taala stvorenje. Razumijete? Allah tebareke ve taala svoje moći, svojim bićem je iznad arša. Zatim, prilikom ulaska u džamiju,
spominje se ovo Allahu tebareke ve taala ime u rivajetu gdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: kada se ulazi u džamiju, govorite sljedeću dovu, pa kaže: a'udhu billahi l'azim wa bi vajhihi l'karim, ko zna dovu, wa sultanihi l'qadim min ash-shaytanir rajim. Pa fa idha qal, kada to kaže, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tada kale šeitan, tada će šeitan da kaže u tom trenutku: hufidha minni sa'ir al-yawm, sačuvan je od mene ostatak dana. Razumijem, danas uđeš na sabah, proćiš ovu dovu, sačuvan si ostatak dana od šeitana, njegovog djelovanja. A u prijevodu znači: utječem se velikom Allahu, znači a'udhu billahi l'azim wa bi vajhihi l'karim, njegovim plemenitim licem, pa zatim kaže: va sultani ili kadim, njegovom vječnom vlašću, da me sačuva od prokletog šeitana. I tada šeitan, kada čuje tu dovu da si izgovorio, kaže: sačuvaj ostatak dana, ne može ništa učiniti. Zato ovu dovu naučite prilikom ulaska u džamiju, da je učite. Nakon ovog svega, tek može čovjek da shvati i razumije svakog imena Allahovu poruku u njegovom kur'anskom ajetu gdje kaže: وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْدَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَمَّا يُشْرِكُونَ. Vama je poznato: وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ, oni nisu Allaha veličali istinskim veličanjem. To je prijevod tako. Ili nisu ga cijenili onako kako ga treba cijeniti. Učenjaci kažu: nisu ga spoznali onako kako ga treba spoznati. Zašto? Zato što ljudi kada vide koliko je Allah el-Azim velik, nisu ga upoznali, nisu ga znači spoznali, tu njegovu veličinu, zaista kako mu dolikuje. I onda griješi, negiraju sve. Ali Allah ukazuje na svoju moć, veličinu, pa kaže u nastavku: وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْدَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, sva zemlja će biti u šaci gospodara tebareke ta'ala na sudnjem danu. Zamislite te moći. I gluposti i lupetanja oni koji kažu da Allah na svakom mjestu. Jel? Smotat će zemlju svojom šakom. Subhanallah. Gdje je Allah sa stvorenjima, u stvorenjima, ne gluposti što tvrde i govore. Allah je iznad arša, daleko od stvorenja, ali njegova moć takva kakva jeste da obuhvata sve i njegovo znanje, da je prisutan tu, ali će smotati, zato kao ma qadaru Allahe, haka qadri. I ovo je odgovor svim džahmijama, svim mu'tezilama, svim oni koji negiraju ili koji poistovjećuju Allahu tebarek u tela svojstva, da takvi nikada nisu spoznali ovu moć i veličinu gospodara subhanahu wa ta'ala. Zatim kaže: وَسَّمَاوَاتُ مَتْوِيَاتٌ بِيَمِينِ, a nebesa će isto tako biti smotana u njegovoj desnici. Allahu Ekber. Di Allah? Fisema, ko je rekao Fisema? Robinja. I znala je, Fisema znači Alesema, iznad neba. Iznad neba. Znači iznad nebesa, iznad svega ovoga, daleko od stvorenja, ali će smotati, u šaci će držati zemlju, a u desnici će znači smotana nebesa biti. Zatim kaže: subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, i neka je uzvišen, daleko čist od svega onoga što mu pripisuju, čime ga opisuju oni koji ga nisu spoznali onako kako njemu tebareke ve ta'ala dolikuje. I na kraju čovjek da bi shvatio, razumio, da malo više veličao gospodara subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala posjeće ljude da razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje. Jer je zaista u tome, jer u tome su veliki znakovi. Allah što kaže u suri Al-Imran: inna fi khalqi s-samawati wal-ardi wa ihtilafi l-layli wan-nahari la-ayatin li-ulil albab. Zaista u stvaranju nebesa i zemlje su znakovi za koga? Za one koji razum imaju, koji su razumom obdareni, koji zaista pamet koriste. Jer smo vidjeli da ima ljudi drugi koji pamet, ali ne koristi habibi. Ona mu je bezvrijedna, ništa mu neće koristiti, nego će čak samo veću propast biti bačen sa njim.
Zatim kaže الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Ti isti slave i veličaju Allaha Đelešanu kako? I stojeći, i sjedeći, i ležeći, koji gledaju stvaranje nebesa kakvo je, zatim razmišljaju o smjeni dana i noći, nakon svega toga, znači, slave ga, veličaju i kažu, gospodaru naš, ti ovo uzalud nisi stvorio. Nisi ovo uzalud stvorio, sve što vidiš, to nije uzalud stvoreno. I zatim kažu, gospodaru, slavljen si, veličanstven si, sačuvaj nas strahote džehennemske kazne. To su pravi iskreni vjernici, koji kada legnu i kada gledaju nebesa, divije se Allahom stvaranju, razmišljaju Allahom stvaranju o smjeni dana i noći i moli, znači to prozroke da moliš i doviš gospodara Tebare, da te oprosti, da te se smilije i da te sačuva džehennemske kazne. Na kraju Allah Šanu kaže Subhane rabbike rabbil izzati amma jasifun wa salamun ala le mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. I s ovim kuranski ja ćemo završiti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari da shvatimo Allah tebareke ve ta'ala onako kako on subhanahu wa ta'ala zadovoljan da se shvati, da njegove propise poštujemo, da njega subhanahu wa ta'ala cijenimo, veličamo, da slijedimo njegova poslanika sallallahu alihi wasallame i u malom i u velikom, da oprosti nama našim roditeljima, da oprosti svim muslimanima, da ujedini naše safove, da pomogne našu braću muslimane u čitavom svijetu, da nam podari skoriju pobjedu i umetu, da vrati ponos i izzet onakav kakav je bio, znači u onim najljepšim trenucima, najljepšim generacijama Islama. Subhanak Allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan.